Odbor za odbranu Kosova i Metohije Demokratske stranke u Nišu organizovao je tribinu Spasimo Kosmet, koja za cilj ima informisanje građana o nelegalnosti kosovskih izbora 3. novembra. Akademik Svetomir Arsić Basara naglasio je da izbori na Kosovu i Metohiji nisu po ustavu i zakonima Srbije, zbog čega Demokratska stranka Srbije organizuje tribine širom zemlje u okviru kampanje protiv lažnih izbora na Kosovu i Metohiji. Ako Srbi izađu na izbore, znači da su priznali kosovsku vlast, prosta stvar. Ako ne izađu, ostaju svoji. Da imaju nade da se izbore za svoja prava kao pravi Srbi. A oni ulaze u stvari u zakone Kosova, samim tim su građani Kosova u apsolutnom tom smislu. Predsednik gradskog odbora DSS-a u Nišu i poslanik Demokratske stranke Srbije Milan Lapčević kaže da se podmaklo upravljanju kosovske kvazi države, a da im aktuelna srpska vlast pomaže u tome. Ni u jednoj priči do sada kada su održavani izbori Srbije nisu učestvovali i time kosovska država, kvazi država nije mogla da ima legitimitet. Sada pod pritiskom Beograda se ukidaju srpske institucije, a Srbi teraju da izađu iz države Srbije i da u tuđoj državi glasaju da bi odbranili sebe. To prosto nije normalan stav i mi zbog toga hoćemo da održimo ovakve tribine širom Srbije, naročito u onim gradovima gde je najviše raseljenih lica, ljudi koji su morali silom prilike da budu raseljeni sa Kosova, da im ukažemo da bez obzira koliki su pritisci vlasti, a oni su zaista ogromni, da treba da izdrže i da jedino mogu da odbrane svoje interese ukoliko žive u svojoj državi. Ukoliko žive u tačivoj državi, ne znam kako će moći da odbrane svoje interese. Gosti na tribini bili su i dr. Miloš Ković i Sandra Rašković-Ivić. Želimo da objasnimo da izlazak na kosovske izbore za okruživanje državnosti Republike Kosovo, želimo da objasnimo ljudima da je bojkot ovih izbora zadržavanje statusa quo, odnosno zadržavanje onog istog statusa da ne bi bilo gore, a to znači da je to prisustvo Srbije u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji kroz zdravstvo, kroz školstvo, kroz lokalnu samoupravu, kroz sudove. To je ujedno nada za one Srbe koji žive južno od Ibra, nada da će Kosovo jednog dana kada se izmeni svetska konstelacija sila postati ponovo srpsko, kaže Rašković-Ivić.